Poštovani gledaoci, dobro večer. Pratite centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Ja sam Taj Bajramović, a da čujemo koje su vijesti obilježile dan. Danas započela nova grejna sezona u Zenici. Obilježen svjetski dan bijelog štapa. Vlada federacije neće ispuniti svoj dio dogovora sa penzionerima, nakon čega se očekuju masovni protesti. Nova grejna sezona počela je danas 15. oktobra, kako je to i predviđeno odlukom Gradskog vijeća Zenice i ugovorima potpisani između preduzeća Grijanje, Toplana i Gradske uprave Zenica. Još imamo sunčane i prilično tople i lijepe oktobarske dane, ali su noći poprilično hladne, tako da su privatna ložišta u gradu aktivna već izvjesno vrijeme. A ocinujući aktivni sistem daljinskog grijanja stambenih i poslovnih objekata, vjerovatno na zadovoljstvo svih korisnika ove usluge javnog preduzeća Grijanje, kao i građana naselja Nemila, obuhvaćenih odlukom Gradskog vijeća o grijnoj sezoni 2023-2024. Možemo konstatovati da je sinoć u 12 sati Toplana d.o.o. Zenica počela isporuku grijanja toplotne energije prema grijanju. Imali su neki manji problem jutros oko 5:30, to je ekspresno riješeno negdje oko 8 sati, tako da u ovom momentu lagano sistem u gradu se puni i topla voda dolazi u stanove. Zeničani su već u popodnevnim satima trebali imati tople radijatore, a distribucija toplinske energije ide po proceduri i u skladu sa planom distribucije za ovu godinu. A grijna sezona 2023-2024. Godina trebala bi trajati do 15. aprila naredne godine. U ovom sistemu daljinskog zagrijavanja stambenih i poslovnih prostora Zenice je oko 12.000 korisnika, a cijene su na prošlogodišnjem nivou, dakle bez promjena, što bi trebalo ostati još narednih 5 godina, ranije saopšteno iz grijanja. Za Zenice Info, Sinan Gluhić. Svjetski dan bijelog štapa, 15. oktobar, simbola sljepoće obilježava se s ciljem podizanja svijesti i upoznavanja najšire javnosti s problematikom slijepih osoba. Ovaj dan obilježili su i u Savezu slijepih Zeničko-Doborskog kantona. Bijeli štap je pomagalo koje slijepim osobama omogućuje samostalno kretanje na poznatom terenu, ujedno je i prometni zaštitni znak slijepih osoba. Samostalna kretnja uz pomoć bijelog štapa savladava se na tečaju tehnika vještine korištenja štapa, osnovnih saobraćajnih pravila te konfiguracije terena kojim će se osoba samostalno kretati. Bijeli štap je zapravo produžena ruka slijepe osobe, a sve što je izvan dosega štapa je opasnost za osobu i velika nepoznanica. Savez slijepih Zeničko-Doborskog kantona danas je organizovao druženje i turnir u šahu. Za nas slijepe bijeli štap znači puno i mi moramo tom danu da pridamo veliki značaj, jer bez bijelog štapa zaista i onako nam je otežano kretanje, a da još nemamo to pomagalo, zaista bi bilo u izuzetno teškoj situaciji. Bijeli štap je osnova za kretanje slijepih osoba, međutim, situacija za ove osobe je postala nemoguća. Sve više je parkiranih automobila na trotoarima, neplanska gradnja i sav onaj urbicid kojim su svi svjedoci svakodnevno zagorčava život ovim osobama. Tu smo zaista iz dana u dan u sve težem i težem položaju. Vjerujte da unazad par samo godina da je bilo lakše se kretati nama. Međutim, sad sve barijere koje postoje čini se da se jednostavno slijepa lica nisu više u mogućnosti sama ni sa bijelim štapom da se kreću, jer parkirana auta, to je zaista, svjedoci ste da ih na svakom mjestu ima. Evo, ovi sad, nažalost, najnovije ove romobili, ove električne, ona, kako se zove, ostala, ta skuteri, to nama zaista pravi veliki, veliki problem. To je problem čak i za ljude koji vide, a kamoli zamislite kako je nama, ni čujemo taj skuter, ni taj romobil, odjednom se pojavi ispred. Tako da smo, ljudi parkiraju gdje god stignu, ostale barijere nam prave grad i ko šta hoće, ostavlja na trotoarima, ispred ulaza, niko ne misli
kao da nas jednostavno nema i vjerujte da iz dana u dan nailazimo na sve teže i teže probleme. Danas je povodom Svjetskog dana bijelog štapa upriličeno druženje slijepih osoba i turnir u šahu, jer kako kaže Skopljak, u posljednje vrijeme sve se manje susreću i međusobno druže. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Sve je izvjesnije da bi penzioneri u većem BH entitetu mogli aktivirati odluku o protestu, koji su prolongirani jer nije ispunjen ni jedan od zahtjeva ove populacije. Jedan od zahtjeva je isplata jednokratne pomoći, a uslov je rebalans federalnog budžeta. Do prolongiranja protesta došlo je nakon što je vlada federacije sredinom septembra prihvatila zaključke Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera za poboljšanje materijalnog statusa ove populacije, osim vanrednog usklađivanja penzija. Jedan od zahtjeva bio je isplata jednokratne pomoći u iznosu od 200 maraka za penzionere čija je penzija do 1000 maraka i 100 maraka za penzije veće od 1000 maraka, pri čemu je uslov da se usvoji rebalans ovogodišnjeg federalnog budžeta. I obećano nam je znači da prvo ide isplata jednokratne pomoći, da se zbog toga mora raditi rebalans budžeta. Kako je vidimo sada na sjednici parlamenta, koji ide 23. i 24. nema uopšte u dnevnom redu rebalansa budžeta. Protesti nisu odgođeni, nego je samo datum prolongiran ukoliko se ne ispune naši zahtjevi, podsjeća naš sagovornik. Prolongirani su samo iz razloga što su 6. oktobra bili izbori i nismo mogli dobiti dozvolu za organizaciju protesta 3. oktobra. A nadajući se da će vlada ispuniti obećanje, prolongirali smo proteste, međutim mislim da će do protesta ipak doći. Prvi zahtjev rukovodstva Federalnog saveza penzionera bio je izmjena i dopuna člana 80 zakona o PIO s ciljem vanrednog povećanja penzija do kraja godine. Drugi je bio jednokratna pomoć do kraja oktobra, a treći izmjena i dopuna zakona o PIO. Naredni koraci Saveza udruženja penzionera bit će poznati nakon sjednice Upravnog odbora, planiran je za 25. oktobar. Za Zenica Info, Šeri Babić. Okončani su radovi na zamjeni vanjske i krovne stolarije kao i postavljanju termoizolacione fasade na zgradi Zeničke gradske tržnice, ukupne vrijednosti od oko 256.000 maraka bez PDV-a. Pored ovih, javno preduzeće Tržnica Zenica priprema i nove projekte koji bi trebali doprinijeti boljim uslovima rada zaposlenih. Javno preduzeće Tržnica Zenica privela je kraju radove na uređenju zgrade gradske tržnice, što je omogućilo njenu bolju funkcionalnost, ali i poboljšane uslove rada. Podršku pri realizaciji su imali od Federalnog fonda za zaštitu okoliša, koji je ujedno i sufinansijer ovog 256.423 konvertibilne marke vrijednog projekta. Preduzeće je uspjelo apliciranjem na javni poziv mjera energetske učinkovitosti i zaštite okoliša dobiti sufinansirska sredstva od strane Fonda za zaštitu okoliša, a sve u cilju da bi se stvorili bolji uslovi za rad naših zakupaca, građana kupaca kao i radnika preduzeća. Naravno, sve se to provodi kako bi se obezbijedile mjere energetske učinkovitosti i preduzeće naravno u narednom periodu očekuje i smanjenje troškova potrošnje električne energije. Uskoro na gradsku tržnicu stižu i novi stolovi za zakupce, najavljuju iz ovog preduzeća, što će dodatno upotpuniti njen izgled, a sve s ciljem jednakopravnog statusa i uslova svih 400 zakupaca, trgovaca i proizvođača koji svoju robu prodaju na gradskoj pijaci. Ranije već preduzeće uz aktivno učešće grada Zenice uspjelo realizovati projekat nabavke 115 stolova, prodajnih stolova na gradskoj pijaci, 21 rasladnu vitrinu zgrade gradske tržnice i 20 sajamskih kućica. Realizaciju tog projekta su finansirali grad Zenica, UNDP i Češka razvojna agencija. Obzirom da to nije ukupan broj stolova koji se nalazi na plateau gradske pijace, radi identičnosti i estetskog izgleda, preduzeće je u završnoj fazi realizacije nabavke 64 prodajna stola na gradskoj pijaci, čija isporuka se očekuje u toku ove ili naredne sedmice. Prema riječima naše sagovornice, odobrena su im sredstva iz Fonda za zaštitu okoliša za ugradnju toplotnih pumpi za zagrijavanje i razlađivanje zgrade tržnice u iznosu od 85.000 maraka, te se naredne godine očekuje i njihova ugradnja.
Već je pokrenut postupak ugradnje solarnih panela na nadstrešnici zgrade gradske tržnice, gdje se očekuje onaj dostavljanje ponuda i ostali tok postupka javne nabavke. Vrijednost postupka je 215.000 konvertibilnih maraka. Treba spomenuti da je ukupna vrijednost ulaganja u proteklih 7 godina iz vlastitih i doniranih sredstava preduzeća iznosila preko 1.232.568 konvertibilnih maraka, a u narednom periodu javno preduzeće Tržnica Zenica namjerava, pored postojeće, kako su istakli, proširiti svoju djelatnost. Za Zenica Info, Mirne Sahurem. Bosansko narodno pozorište i njegova dječja, omladinska i lutkarska scena na adekvatan način su obilježili minulu dječju nedjelju. Sa predstavom Ptica od pijeska gostovali su u Beogradu i Varešu, dok je za zeničke mališane izvedena popularna predstava Ježeva kućica. Predstava Ptica od pijeska autora Benjamina Bajramovića i u režiji Ajle Bešić igrana je prošle sedmice u takmičarskom programu Dječjeg pozorišnog festivala Zvezdarište u Beogradu. Ermina Nišić, rukovoditeljka Dol scene, kaže kako je reakcija tamošnje mlade publike bila fenomenalna, što nije uvijek lako jer djeca umiju da budu teška publika. Oni ili im se nešto sviđa ili ne, ili nešto razumiju ili ne. Jako su lijepo reagirali tokom cijele predstave i na kraju su bili oduševljeni, a to su pokazali svojim aplauzom, plješćući svojim malim rukicama. Djeca kao djeca bi trebala biti prioritet svima nama i na tome treba raditi i dječja nedjelja treba da traje. Ja ne bih rekla nedjelja, treba svaki dan biti dječji dan. Nakon Beograda Ptica od pijeska igrana je za mališane u Varešu. Dječja nedjelja zaokružena je izvedbom najgledanije predstave za djecu BMP-a Ježeva kućica pred domaćom publikom u subotu. Zeničko pozorište i njegova dječja omladinska i lutkarska scena bili su dosljedni sloganu dječje nedjelje. Igrajmo se, učimo i rastimo. Je nešto čime se bavi dječja omladinska lutkarska scena sa svojim segmentom, a to je dramski studio koji pohađaju naravno djeca iz naše grada i okoline ko može doći, a imamo ih i povelik broj ove godine, opet je tu negdje brojimo na 50. Dječja omladinska i lutkarska scena upravo je počela rad na novoj predstavi. Radi se o komadu Crvenkapica i Dobri Vuk. Predstavu režira Željko Milošević po adaptiranom tekstu Rade Pavlekić, Crvenkapica i Zbunjeni Vuk. Ermina Nišić kaže kako je rano za otkrivanje detalja o predstavi. Svaka dječja predstava, to jeste, pardon, predstava za djecu je na neki način zabavnog karaktera, ali koja na kraju daje pouku, koja na kraju daje djeci neko saznanje s čime oni odlaze kući. O svemu će biti informacije kasnije, reditelj je tek došao, tek se počelo raditi, moramo im dozvoliti da im se mašta budi. Dječja omladinska i lutkarska scena je tek godinu dana mlađa od Zeničkog pozorišta i upravo prolazi kroz svoju 74. sezonu. Ne treba sumnjati da će i ovo sezonskom produkcijom opravdati svoj zasluženi visoki rejting. Za Zenica Info, Danko Travar. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je na Bilinom polju od Mađarske 0-2 u okviru A Lige nacija. U 38. minuti hladan tuš za više od 8.300 gledalaca na Bilinom polju. Dubinsku loptu na lijevoj strani prihvata kapiten Soboslaj i solo prodor Matira Vasilja za 0-1. Početak drugog poluvremena bio je noćna mora za naš tim. Omirović pravi penal u 49. minuti, a Soboslaj sa 11 metara pogađa za 0-2. Do kraja utakmice blijeda igra našeg tima, te je poraz bio neizbježan. Sigurno da je iskoristila one šanse što je imala, da je u tim nekim zračnim duelima, pogotovo u prvom poluvremenu, pokazala više muškosti i gdje na to jednostavno nismo imali odgovora. A inače, mogu reći da sam vrlo zadovoljan kako su momci odradili posao, kako su borili, htjeli
kako su ponosni da nose ovaj dres i nije ovo ni kraj svijeta. Utakmica izgubljena na jednom velikom nivou i idemo dalje. Nakon ovog poraza i skoro pa ispadanja iz A lige nacija, postavlja se pitanje šta dalje. Očekuje da treniramo dalje, da igramo dalje, da imamo, odigramo još dvije utakmice što postoje. Zašto bi se predavali? Te utakmice odraditi i izanalizirati sigurno ovu utakmicu. Kažem vam, razlika čitave utakmice bili da su oni iz jedne šanse zabili dva gola, da mi nismo svoji 3-4 iskoristili, pogotovo taj početni dio dominacije. Ali to je taj nivo, to je greške i to je sva razlika. Do kraja A lige nacija ostala su još dva susreta, 16. novembra protiv Njemačke u Freiburgu i 19. novembra protiv Nizozemske na Bilinom polju. Za Sport Info, Nedžad Glibo. I to bi bilo sve u današnjem izdanju centralne informativne emisije Zenica Info. Doviđenja.